ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hamim. Ayn Sif Kaf. Tako objavljuje tebi kao i onima prije tebe. Allah, moćni, mudri. Njegovo je što je u nebesima i što je na zemlji, a on je uzvišeni, veličanstveni. Gotovo da se iznad njih nebesa raspuknu, a meleci slave sa hvalom gospodara svog i traže oprost za onog ko je na zemlji. Bez sumnje, uistinu Allah, on je oprosnik, milosrdni. A oni koji mimo njega uzimaju zaštitnike, Allah je čuvar nad njima, a nisi ti nad njima zaštitnik. I tako ti objavljujemo Kur'an na arapskom, da upozoriš majku gradova i onog koja oko nje, i upozoriš danom okupljanja u koji nema sumnje. Skupina će u džennet, a skupina u seir. A da je htio Allah, sigurno bih učinio umom jednom, međutim, uvodi koga hoće u milost svoju, a zalimi, neće oni imati nikakva zaštitnika niti pomagača. Zar su uzeli mimo njega zaštitnike, pa Allah, on je zaštitnik, a on oživljava mrtve i on nad svakom stvari ima moć. A ono od stvari u čemu se razilazite, sud toga je Allahov, to je Allah, gospodar moj, u njega se pouzdavam i njemu se obraćam. Stvoritelj nebesa i zemlje, načinio vam je od duša vaših parice i od stoke parove, tako vas umnožava. Nema njemu sličnosti ništa, a on je onaj koji čuje, onaj koji vidi. Njegovi su ključevi nebesa i zemlje, pruža opskrbu kome hoće i uskraćuje. Uistinu, on je o svakoj stvari znalac. Propisao vam je od vjere ono što je naložio Nuhu i šta smo objavili tebi, i šta smo naložili Ibrahimu i Musau i Isau, ispovjedajte vjeru i ne podvajajte se u njoj. Teško je mušricima to čemu ih pozivaš. Allah odabire sebi koga hoće i sebi upućuje onog ko se obraća.
A podijelili su se jedino nakon što im je došlo znanje, zavišću između njih, a da nije riječi prethodne od gospodara tvog do roka određenog, zaista bi među njima bilo presuđeno, a uistinu, oni kojima je knjiga data u nasljeđe poslije njih, o njoj su u sumnji ozbiljnoj. Pa zato ovom pozivaj i budi prav kao što ti je naređeno i ne slijedi strasti njihove i reci. Vjerujem u ono što je Allah objavio od knjige i naređeno mi je da među vama budem pravedan. Allah je gospodar naš i gospodar vaš. Nama djela naša, a vama djela vaša. Nema dokazivanja između nas i između vas. Allah će nas sastaviti, a njemu je dolazište. A oni koji raspravljaju o Allahu nakon što mu se odazvalo, dokaz njihov je ništavan kod gospodara njihovog i na njima je srdžba, a imat će oni kaznu žestoku. Allah je taj koji je objavio knjigu s istinom i mjerilom. A šta znaš ti, možda je čas blizu. Požuruju ga oni koji u njega ne vjeruju, a oni koji vjeruju, boje ga se i znaju da je on istina. Bez sumnje, u istinu, oni koji raspravljaju o času, u zabludi su daleko je. Allah je fin robovima svojim, opskrbljuje koga hoće, a on je silni, moćni. Ko bude želio usjeva hireta, povećat ćemo mu usjev njegov. Ako bude želio usjev dunija, dat ćemo mu od njega i neće on imati u ahiretu nikakva udjela. Zar oni imaju ortake koji su im od vjere propisali ono što Allah ne dozvoljava, a da nije riječi odlučujuće? Sigurno bi bilo presuđeno među njima, a uistinu, zalimi, imat će oni kaznu bolnu. Vidjet ćeš zalime brižne zbog onoga što su zaradili, a to će pasti na njih. A oni koji budu vjerovali i radili dobra djela, bit će u bujnim vrtovima dženeta. Imat će šta hoće kod gospodara svog. To je to, blagodat velika. To je ono čime Allah obveseljava robove svoje koji vjeruju i čine dobra djela. Reci, ne tražim od vas za to nagradu osim ljubavi prema rodbini. Ako zaradi dobro, dodat ćemo mu u tome dobro. Uistinu, Allah je oprosnik, zahvalni.
Zar govori, izmislio je o Allahu laž, pa da je htio Allah, zapečatio bi srce tvoje, a briše Allah neistinu i utvrđuje istinu riječima svojim. Uistinu, on je znalac grudi. I on je taj koji prima pokajanje robova svojih, a oprašta zla djela i zna šta činite. I odaziva se onima koji vjeruju i rade dobra djela, i uvećava im iz dobrote svoje, a kafiri imat će oni kaznu žestoku. I kad bi Allah pružio opskrbu robovima svojim, sigurno bi se pobunili na zemlji, ali spušta po mjeri šta hoće. Uistinu, on je o robovima svojim obaviješteni, vidilac. I on je taj koji spušta kišu nakon što postanu očajni i rasprostire milost svoju, a on je zaštitnik, hvaljeni. I od znakova njegovih je stvaranje nebesa i zemlje i šta je po njima rasijao od živih bića, i on je za skupljanje njihovo kad bude htio kadar. A šta vas pogodi od nesreće, to je šta ste zaradili rukama svojim, a oprašta mnogo. I niste vi ti koji će umaći u zemlji, a nemate vi mimo Allaha nikakvog zaštitnika, niti pomagača. I od znakova njegovih su plovila na moru kao brda. Ako hoće, umiri vjetar, pa postanu nepomična na površini njegovoj. Uistinu, u tome su znaci za svakog strpljivog, zahvalnog. Ili ih uništi zbog onog šta su zaradili, a oprašta mnogo. A znaju oni koji raspravljaju o ajetima našim, da njima nema nikakva pribježišta. Pa šta vam je od stvari dao, pa to je uživanje života dunija, a šta je kod Allaha, bolje i trajnije za one koji vjeruju i u gospodara svog se pouzdavaju. I one koji se klonu velikih grijeha i nemorala, a kad se rasrde, oni opraštaju. I one koji se odazovu gospodaru svom i obave salat, a posao njihov je predmet savjetovanja među njima, i od onog čim smo ih obskrbili udjeljuju. I one koji, kad ih pogodi nasilje, oni se brane. A plaća za zlodjelo je zlodjelo slično tome. Zato ko oprosti i popravi, pa njegova nagrada je od Allaha, uistinu, on ne voli zalime.
I doista, ko se odupre nakon zuluma nanešenog njemu, pa takvi, nema protiv njih nikakva puta. Jedino je put protiv onih koji čine zulum ljudima i bune se na zemlji bez ikakvih prava. Ti takvi će imati kaznu bolnu. A doista, ko se strpi i oprosti, uistinu, to je od odlučujućih stvari. A koga zabludi Allah, pa nema njemu nikakvog zaštitnika poslije njega, i vidjet ćeš zalime pošto vide kaznu, govorit će, ima li povratku ikakva puta. I vidjet ćeš ih, izlagat će se na nju poniženi od srama, gledat će ispod oka prikriveno i reći će oni koji vjeruju, uistinu, gubitnici su oni koji su izgubili duše svoje i porodice svoje na dan kijameta, bez sumnje, uistinu, zalimi će biti u kazni trajnoj. I neće oni imati nikakvih zaštitnika da im pomognu mimo Allaha, a koga zabludi Allah, pa nema za njega nikakva puta. Odazovite se gospodaru svom prije nego dođe dan kojem od Allaha neće biti odbijanja. Nećete vi tog dana imati nikakvo sklonište i nećete vi imati mogućnost nikakvog poricanja. Pa ako se odvrate, ta nismo te poslali nad njima čuvarom. Na tebi je jedino dostava, a u istinu, kad mi damo da čovjek od nas okusi milost, raduje joj se, a ako ih pogodi zlo zbog onog što su pripravile ruke njihove, tad je čovjek uistinu nezahvalan. Allahova je vlast nebesa i zemlje, stvara šta hoće, daruje kome hoće žensko, a daruje kome hoće muško. Ili ih sparuje, muške i ženske, a koga hoće, učini ga neplodnim, uistinu, on je znalac moćni. A nije za smrtnika da mu govori Allah izuzev objavom, ili iza hidžaba, ili da pošalje poslanika, pa se objavljuje s dopuštenjem njegovim šta hoće, uistinu, on je uzvišeni, mudri. I tako smo ti objavili duh naredbe naše. Nisi znao šta je knjiga, niti iman. Ali,
Učinili smo je svjetlom, upućujemo njime koga hoćemo od robova naših i uistinu ti upućuješ putu pravom. Putu Allahovom, onog čije je šta je u nebesima i šta je na zemlji, bez sumnje, Allahu putuju stvari.